aktuelna tema, prava pitanja, kompetentni sagovornici. Tokom ove godine očekuje se početak izgradnje tri mosta u Novom Sadu. Da li će oni zadovoljiti potrebe grada? Kako će izgledati? Ko će ih projektovati? A ko finansirati? Zašto jedan od najvećih projekata u novijoj istoriji Novog Sada u delu javnosti izaziva brojne kontroverze? Za nas govore profesor dr. Vuk Bogdanović sa Departmana za saobraćaj Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu, profesor dr. Saša Orlović sa Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu, gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić i direktor Koridora Srbije Aleksandar Antić. Signali svakog petka u 8.05 na RTV1.